Fudbalera Sarajeva donijela je ligašu s Koševa ubjedljivu pobjedu protiv Radničkog. To je rezultat izuzetnog zalaganja čitavog kolektiva i mnogo trčanja svih 90 minuta. Istina, Nišlije su od početka prihvatile otvorenu igru i dale do znanja da se u Sarajevu nisu došle braniti, ali imali su snage tek za jedno poluvrijeme u kome su se i jedni i drugi ispromašivali. Ovo su neke od prilika koje su na početku utakmice imali fudbaleri Radničkog, a u 11. minuti vidjet ćete tu akciju. Božović je, nakon što ga je poslužio Ljubičić, imao dobru priliku iz okreta, šutirao, ali Pejić izbacio u korner. Minutu kasnije, Ljubičić se našao u dobroj prilici, ali je slabo šutirao. Najpovoljniju priliku za Sarajevo imao je Vuleta u 15. minuti, no prebacio je gol. Centrirao je Rajičković. Nova šansa ukazala se Radničkom u 20. minuti. Manojlović je bio na doma gola i brzopleto šutirao pored. Pod kraj poluvremena Božović je pokušao lobovati Pejića, ali je za malo neprecizan. Svoju nadmoć domaći su krunisali u 43. minuti. Ljubičić je centrirao, a Božović kao da je tek podesio nišanske sprave. 1-0 za Sarajevo. No tek što su pošli s centra, fudbaleri Radničkog su izjednačili, strijelac Antonijević. U nastavku pravi vatromet igrača Sarajeva. Čirković je u 53. minuti izvrsno centrirao, a Vuleta matirao Pejića. Slična situacija 5 minuta kasnije. Nakon što je oboren Božović, ponovo razigrani Čirković, ovaj put pogađa Božovića i to je 3-1 za Sarajevo. U 70. minuti Božović je izvrsnu igru krunisao svojim trećim golom. Seriju golova zaključio je Kuprešanin u 76. minuti, čime je za krunisana večera zaista dobra igra fudbalera Sarajeva.